Iz budžeta grada se, pored ostalog, izdvajaju sredstva za sportske klubove i medije. Iako smo smanjili davanja nekim budžetskim korisnicima, za sport i medije se budžeti za narednu godinu neće menjati, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Nećemo smanjivati novac za sport, čak ćemo ga i blago povećati, s obzirom da imamo dva kluba koji igraju u visokim rangovima takmičenja, košarkaški klub i fudbalski klub. Čini mi se da u ovom trenutku najveća šteta za publiku što ne može da prisustvuje košarkaškim utakmicama. Ja ih gledam jer sam na spisku onih 30 ljudi i zaista prvo su utakmice uzbudljive, fenomenalni su timovi, možemo da ih gledamo preko vaše televizije ili preko arene, ali ipak publika često zna da bude i dodatna podrška i dodatni igrač. Šteta je to naravno i za fudbalski klub i za sve druge klubove, ali u ovom trenutku čini mi se, pošto košarkaški klub igra u toj košarkaškoj ligi Srbije, to je najveća šteta. Mediji će sredstva iz gradskog budžeta dobiti kao i ranijih godina na konkursu za finansiranje medijskih sadržaja. U ovom trenutku je projekcija da nećemo također smanjivati. Znamo da pre svega mediji igraju veliku ulogu uopšte u društvenom životu, a pogotovo čini mi se u ovakvim situacijama kada vest treba da dopre do svakog od nas, kada kroz medije treba da upozorite ljude na, konkretno pričamo o epidemiološkoj situaciji, na probleme, i kada zaista mediji mogu da budu i edukativni, ne samo informativni. Ove godine je za rad sportskih klubova i kolektiva izdvojeno 68 miliona, a za medije 24 miliona dinara.